U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 1546 uzoraka, od kojih je 231 bio pozitivan na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim u Posavskom. U protekla 24 sata oporavljeno je 420 pacijenata, a prijavljeno je 20 novih smrtnih izhoda. U protekla 24 sata u Tuzlanskom kantonu su testirana 194 uzorka, od kojih je 46 pozitivnih na COVID-19. Najviše novo zaraženih je u Tuzli 16, u Kalesi 9, u Srebreniku i Banovićima su po četiri novozaražene osobe, tri u Gračanici, po dvije u Čeliću, Kladnju, Sapni i Teočaku. U Gradačcu i Živinicama evidentiran je po jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. U posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona zabilježena su četiri smrtna ishoda. Umrle su dvije žene i dva muškarca. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno 1809 osoba koje su pozitivne na koronavirus. Hospitalizirano je 245. Sedam osoba je na mehaničkoj ventilaciji, a 1564 osobe su u kućnoj izolaciji.